أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Mi smo počeli da pričamo u tome kako bi dobili slast u namazu, kako bi dobili ukus u namazu, kako bi bio da Allah primi naš namaz, naše obožavanje, a druge riječima možemo da kažemo kako bi imali onda istinski odnos sa Bogom. I to može da čovjek napravi samo kroz molitva, kroz namaz. Zato što namaz je susret sa Bogom. Ali ako čovjek ne zna suština, ako čovjek ne zna kako bi on bio blizu Boga, i ponekad se tako dešava da sve njegov trud ide u zalud. I zato časni Kur'an jedno mjesto se kaže فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ الَّذِينَ هُمْ يُرَاءُونَ. Teško onim klajnačima. To znači ovdje Allah kaže ovi ljudi koji klanjaju, koji obavljaju namaz, oni ne dobijaju nikakva nagrada, oni ne dobijaju neka savab, nego Allah kaže teško onim klanjačima, kao da bude uništenija za ovi klanjačima, onima koji su nemarni prema svom namazu. Oni ne znaju svrh namaza, zato oni su nemarni prema svom namazu, onima koji se pokazuju. Ako naša molitva, ako je namaz i radi pokazivanje, da ljudi bi rekli ovo je vjernik, on obavlja namaz, ali ako bi ljudi sami pravili reklama za svog obožavanje, onda šta dolazi od Boga? Ova naredba teško onim klanjačima. To znači za takva vrsta obožavanje Allah uopšte ne prima. Zato kada mi obavljamo namaz i surat Fatiha, jučer sam rekao ovo je kao vrata ili Fatiha, to znači nešto kao ključ, kao da se otvori. I to znači ovo otvori onda vrata prema Boga. I ovi sve teškoće prema tom putu mi možemo da otklonimo kroz surat Fatiha. Ako mi čitamo surat Fatiha i znamo šta to znači, onda Allah će primiti naš molitva. Mi smo pričali u surat Fatiha ima 4 Božji atributa i onda se kaže on je milostiv, darovasta, bez traženja samilosnom, onda vladaro, sudnik dana, malike jomidin, to znači vladara, sudnik dana. Ovo to znači da sve šta god se nalazi na ovom svijetu, to pripada Boga. I na časni poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, jedan ajet od časni Kur'an objašnjava drugi ajet. I za Jomiddin u časnom Kur'anu se kaže Vama adraka ma Jomuddin, a šta će tebi objasniti šta je dan nagrade i kazne. Jomiddin to znači taj dan kada Allah će nekome će kazniti, nekome će nagraditi. Zato je Allah kaže šta će tebi objasniti šta je dan nagrade i kazne
opet summa madraka ma yawmuddin, opet šta će tebi objasniti šta je dan nagrade i kazne, Joma la tamliku nafsun li nafsin šeja wal amru joma izin lillah. Tog dana ni jedan duša neće moći pomoći drugoj i tog dana potpuno odluka pripada će samo Allah. To znači on je vladar i njemu će pripadati odluka i sve stvari njemu će vratiti. Naš poslanik Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, on je uzor za nas. I mi jedino možemo da učimo taj Božji put ako mi sledimo časni poslanik sallallahu alaihi wasallam. Zato Allah kaže: Kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. O poslanic, reci, ako volite Allaha, slijedite mene. To može da bude ako vi želite da volite Allah. Ako hoćete da volite Allaha, slijedite mene. Allah će vas voljeti i oprostiti vam vaše grijehe. Zato što časni poslanik sallallahu alaihi wasallam najviše voli Boga. I on nama pokazao kako treba da se molimo, kako treba da približavamo svom gospodaru i onda mi možemo da učimo taj stvar ako mi slijedimo naš poslanik sallallahu alaihi wasallam. Imam Mahdi alaihi salam kaže: Allah napravio časnog poslanika isto kao vladar na ovom svijetu, kada poslanik sallallahu alaihi wasallam je ispunio sve svoje obaveze i njegova molitva, njegova obožavanje i žrtvovanje samo su bili radi Allah. Kao časni Kur'an kaže: Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ti reci, moje obožavanje i moje žrtvovanje i moj život i moja smrt su za Allaha, gospodara svih svjetova. Časni poslanik sallallahu alaihi wasallam šta god je radio, trudio, obožavao, žrtvovao, to bio samo radi Allah. On nije ti stvari radio da bi dobio neka nagrada. Zato što on to već saznao, Allah je stvoritelj, on je stvorio i zato onda on ovo trudio samo radi Boga. Nije imao neki drugi svrh. Obično ljudi kada neko obavlja namaz, onda oni kažu mi obožavamo Allaha i dosta hođa isto drži govor i da mi postimo i obožavamo, radimo dobro dijela da bi dobili nagrada, da bi dobili džennet ili nešto tako. Ali poslanik sallallahu alaihi wasallam on to radio samo radi Allah. To znači da čovjek kada obožava Boga, naša molitva će biti slaba ako bismo mislili ovo je neki dužnost. Imam Mahdi alejhi selam kaže treba da mi imamo ljubav za Boga. I ako mi obožavamo, ako mi obavljamo namaz, to treba samo bude lično da mi volimo Boga. I naša ljubav nam vodi da mi ne možemo da ostanemo bez namaza. Naša ljubav prema Boga nam vodi da mi ne možemo da živimo bez Boga. I zato je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže taj čovjek čije srce uvijek bude u džamiji. On obavlja jedan namaz, onda on misli na drugi namaz. I kada obavlja drugi namaz, onda misli na treći namaz. I njegov dolazak u džamija bude samo radi Allah.
I kada mi uspijemo da posadimo taj ljubav u naše srce, čista ljubav radi naš Gospodar, onda mi ćemo vidjeti da naša molitva, naš namaz bude puno uspješan. Mi bi pravili jedna veza sa Bogom. I kada mi čitamo ovo sura Fatiha i mislimo u tome, onda svaki dan možda da donesi novi ovo značenje naš molitva i svaki dan mi bi napravili nešto još bolje, korak prema Boga. Zato što Allah kaže kulla yawmin huwa fi šan. Svakog časa naš Gospodar, on je sa slavom. Svakog časa on je sa novom slavom. Zato o džini i ljudi, koju ćete od blagodati Gospodara svoga porići. I kada je naš Gospodar, ima uvijek nova slava. I onda mi treba da isto kada obavljamo namaz, uvijek tražimo više njegova milost i blagodat. Ovo, kao sam jučer smo pričali u tome, da ovi Jevrije i narod od Musa a.s. nisu mogli da trpi kada je bio ni rečeno da oni jedu ista hrana. I to može bude taj tjelesna hrana, isto može bude kao duhovna hrana, možda bio neka isto molitva, što oni nisu mogli da često uči. Ali mi kada svaki dan na svakom namaz učimo surat Fatiha, nama uopšte ne dosadi. Ako jednom kažemo alhamdulillahi rabbil alamin, sva hvala pripada Allahu, Gospodar svih svjetova, to je koliko je veliki taj ajet, alhamdulillah, samo ako uzimamo. I onda čovjek misli Božje blagodati, čovjek misli Božje kraljstvo, čovjek misli koliko Bog ima moć, to sve stvari onda dolazi na red. I kada onda mi molimo poslije ijaka, kao smo rekli, Ar-Rahman, Ar-Rahim i Malik Yawmiddin, svi su povezani jedno na drugo. Rahim se više je vezano sa ovom svjetski naš postupak, recimo na ovom što mi onda radimo, što mi trudimo, naš dijela, ovo je povezana sa Ar-Rahim. I onda Malik Yawmiddin, ovo je onda na kraju rezultat. Na kraju kada bi mi dobili nagrada, ali neka molimo da svi naši muslimani da oni pokušaju da budu na taj nivo, da dobijaju nagrada, da ne dobijaju kazna. I onda dolazi taj čas kada je on nagradi ili on kazni. I onda se mi učimo ijaka nabudu pa ijaka nastajin. Mi jedino tebe obožavamo i jedino tebe pomoć tražimo. Ovo je isto najjedan bitan dio od ovog ajeta. Običani Mesija a.s. prevodio kao da čovjek kada kaže mi jedino tebe obožavamo, to znači da čovjek misli kao da ja hoću da obožavamo tebe. Zato što ima nekoliko vrste pripreke koje nama sprečavaju da obožavamo Boga kako treba da obožavamo. Ali prvi korak mi moramo da koračamo. I tek tada Allah nama pomaže. Ali kada mi kažemo da mi tebe obožavamo i taj obožavanje može da postignemo sa Božje pomoć i zato mi treba da ne mislimo da ja sam postigao, nego da treba da moj Gospodar, ja hoću da tebe obožavam. Moj Gospodar,
ja hoću da postanemo tvoj rob, ja hoću da sledimo tvoje putovi, ja hoću da budemo jedan iskreni sledbenik Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ja hoću da sledim časnog poslanika sallallahu alaihi wasallam, ali ja ne mogu da postignemo dok ti mene ne pomažeš. I sa tvoje pomoć ja mogu da to napravim. I to je taj stvar. I ako čovjek uspije do tom nivo, onda on ne može da ostane bez Božje molitva, bez namaza. Onda namaz ostane za njega kao duhovna hrana. Kao čovjek ne može da ostane živ bez tjelesne hrane, isto jedan vjernik, on ne može da bude živ bez Boga, bez namaz, bez obožavanja. Kao časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da njegovo srce ostane u džami. I mi onda dalje Allah se kaže, kada smo tražili njegovu pomoć, kada smo planirali da mi hoćemo da obožavamo, onda može da dođe kakva vrsta molitva. Onda Allah kaže da tako molite. Kada smo prije rekli ijaka nabudu, a ijaka nastain, ovo kao množina. Mi, kao ovdje se priča kao mi, kao zajednička molitva. I onda na druge riječima mi predstavimo kao svoj narod, kao svoje porodica, i isto ovdje se pokazuje da kada mi obožavamo, da ne obožavamo sami, nego da kažemo svoje djece, da kažemo žena, i žena ko obavlja namaz, ona kaže svog muža i djece. I onda zajednica je isto dužan da kažete svoje prijatelji i svoje ostali muslimani, da oni isto treba da obožavaju. To znači, ovo kada mi kažemo mi obožavamo, to množina. To znači zajedničko treba da bude kao jedna akcija, da mi treba da obožavamo. I to kada mi obavljamo namaz, mislimo u tom ovi stvari. I onda se kaže, ihdina siratal mustaqim, uputi nas na pravi put. Čovjek kada jednom bude na pravom putu, opet bude mogućnost da on ide na desno ili na lijevo. I zato ovo mi uvijek stalno tražimo, da uputi nas na pravi put, uputi nas na pravi put. Zato što šetan je uvijek tu. I ima mogućnost da mi smo sada na pravom putu i da Bog ne dadne da nešto se dešava. I zato časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem isto molio. Inače, on je uzor za nas. On je najvisoki od svih poslanika i on bio najbliže kod Allaha. Ali on opet, kao da svaki poslanik bude puno ponizna osoba. Poslanik nikad rekao, ja imam ovo vrline, ja obožavam Boga, o moj gospodar, ja sam žrtvovao ovo i ono i zato ti primi moje molitva. Nema ni jedan primjer takvi. Poslanik nikad kaže da on nešto radio dobro djela, da on nešto napravio, nego oni budu skromni ljudi. I ovdje mi smo dužni da uvijek tražimo uputi nas na pravi put. I onda čovjek misli, koja je taj pravi put? Da li ima neki ljudi koji su bili na tom putu? Da li ima neki uzora, ima neki primjera, mi bi ni slijedili. I onda Allah dalje nam naučio, sirat allazina anamta alehim. Na put oni kojima si dao blagodati. Ko su ti ljudi koji su dobili Božje blagodati?
to su bili poslanici, to su bili sediki, to su bili šahidi, to su bili sale, to znači ovi dobri ljudi. I časni Kur'an kaže u tome da nama objašnjava da kada mi obavljamo namaz, mi tražimo put od ovih kojima si ti dao blagodat. I ovdje blagodati ne znači nešto kao pare ili bogatstva ili zlato ili srebro ili zemljište ili nešto takvih stvari, nego časni Kur'an kaže u tome Auzubillahi šejtanir racim وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا. Ako god se pokori Allahu i ovom poslaniku, oni će biti sa onima kojima je Allah podario svoje blagoslove, ovo svoje blagodati. Među poslanicima, ovo je vrh, ovo je najveći Božji blagodat kao poslanik. Među poslanicima, među istinoljubivim, među šehidima i među dobrim ljudima, to sale dobri ljudi kao vjernik, a oni su najbolji drugovi. To znači, ovo kada sam rekao, surat Fatiha je jedna more. Ovo nije da mi na brzinu završimo. Naprimjer, samo ako malo razmislimo o tome šta smo tražili. Ovo je doa. Mi molimo od Allaha, mi tražimo od Allaha. Šta tražimo? Mi tražimo da mi budemo među dobri ljudima. Mi budemo među šehidima. Mi budemo među sadik, ovo istinoljubivima. Mi budemo među poslanicima. To znači, mi tražimo taj put. I kada mi onda vidimo kakva je bio njihovi put, šta su oni radili, kako su oni živjeli, onda mi vidimo, ako uzimamo samo primjer časnog poslanika, sallallahu alaihi wasallam, koliko on imao problemi, koliko su ljudi njega mučili. I on bio ranjen na Božjem putu nekoliko puta. I njegovi sledbenici, oni su bili šahidi. To znači, tokom ovo molitva, namaz, mi tražimo da mi budemo dobri ljudi, mi budemo šahidi. To znači kao da mi da damo svog život na Božjem putu. I svaki poslanik, on ima ovi svi vrline, on je sale, on je šahid, on je sadik. I zato u časnom Kur'anu postoji za poslanik, negdje je rečeno da su šahidi, negdje je rečeno sale, negdje je rečeno ovako sadiki, ali to svi vrline se nalazi kod Božjeg poslanika. I faktički mi tražimo probleme, zato što svaki poslanik prolazio kroz probleme. I svaki vernik koji su prihvatili poslanike, koji su uzor za nas, oni su prošli kroz ovakve probleme. I mi ne tražimo da on nama dadne nešto halva, slatkiće ili takve stvari, nego ovo su ti blagodati. Ali poslanik kada prolazi kroz ove teškoće, poslanik nikad mislio, nikad on bio kao kukavica da sada kaže, o Božije, zašto si donio ovo probleme? Zato što ovi teškoće kada dolazi, poslanik više bude blizu Boga. On više pravi odnos sa Bogom, živi odnos. I mi kada obavljamo namaz, mi tražimo njihovi put. I na kraju onda Allah rekao, i kakvi su ovi put?
i rekao geril magdubi alejhim waladdallin, i na koji se, ovo kada mi kažemo, uputi nas na pravi put, na put oni kojima si dao blagodati. Ja sam rekao koji su bili ti ljudi, i onda kaže dalje, na koji se nije srdžba izlila i koji nisu zalutali. To znači, ovi ljudi koji mi hoćemo da mi pratimo, da mi sledimo njihovi put, da oni ne budu među onima na koji se pao Božja srdžba ili koji su zalutali. I ovdje je bio rečeno, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao za ovo zalin, to znači kršćani, i magzubi alejhim, na koje je bio Božja srdžba, to su bili jevrije. Ali stvari o tome, ovdje Allah nije rekao da kršćanstvo ili jevrije oni su pokvarili, nego samo rekao neke znakove. Ali to su bili ti ljudi, ali Allah nije stavio na krivnje njihova religija. Zato što časni Kur'an kaže, među jevrijima postoji još dobri ljudi koji obožavaju Boga, koji moli od Boga, koji su dobri ljudi. Isto među kršćanima. Časni Kur'an negdje je rekao kao cijela nacija i svi ljudi su pokvareni. Među njima isto ima neki dobri ljudi. I kada mi ovo vidimo, Božja srdžba bude kada čovjek pokvari svoj odnos sa Bogom. I to je, na primjer, kada se nešto napravi, mi znamo, na ovo doba je puno sada fabrika se radi da pravi razne stvari, ali kada oni proizvodi otpad, oni bacaju. I kada ovi poslanik dolazi i oni ko prihvati Božji poslanik, oni ostanu na ovoj zemlji, oni ostanu živi, zdravi, ali oni koji odbijaju, njihovi primjer je kao otpad. Onda Allah nema nikakva briga za njih. I čak ako su muslimani, kada oni ne slijedi Božji put, onda oni isto dobijaju kazna, kako se kaže, kada je Halaku Han, on napadao Bagdad i tamo su bili ubijani nekoliko stotine hiljada muslimana. I jedan bio vjernik, ljudi su otišli kod njega i rekli su neka molite Allaha da spasi muslimana. I kada je on molio, on dobio kao ovo je Božje naredba, ajuhal kufar uktulul fuđar, o nevjernici neka ubijete ovi grešnike. Muslimani su bili grešni, Allah rekao neka ni treba da ubijete. I zato kada mi ne ispunimo taj svrh za svoje stvorenje, onda je naš primjer je kao otpad. Ali ponekad ovi neki koje pravi proizvodi, neki firme ili neke fabrike, oni opet koristi otpad da nešto napravi, da imaju neki korist. I onda takvi ljudi na kraju postanu kao ovi magzubi alejhim i waladdallin, kao da oni ne budu na taj nivo. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednom rekao, ulama ummati ka anbiya'i bani Israil. Ulama mog ummata, oni su poput poslanika od Izraela. To znači visoko rang. I ovo što sam prije spominao, ovi 4 taj statut, dobri ljudi, šehidi, sidiki, poslanici, i to može da jedan vjernik on stigne. Može da dobije taj vrline, ali kada čovjek hoće da Allah primi njeg molitva, kada čovjek hoće da on bude blizu Boga,
mora da se trudi. Časni poslanik sallallahu alaihi wasallam, on puno molio, pola noć on stojao i obavljaju svaki noć tahadžud namaz i zato kada mi hoćemo da Allah primi naš molitva, onda mi moramo da puno trudimo. Zato časni Kur'an kaže Ja ayyuhal insanu innaka kadiun ila rabbika kadhan famulaki. O čovječe, ti si zaista moraš mnogo trudiš prema gospodaru svome. O čovječe, ti si zaista moraš mnogo trudiš prema gospodaru svom i onda ćeš se sresti sa njim. To znači kada ti puno trudiš i onda tvoj trud neće biti uzalud, nego donesi plodove. I taj plodov da ti sretneš sa svom gospodarom. I zato ovo surat Fatiha, kada mi obavljamo namaz i na svakom rekat mi učimo surat Fatiha i onda ako bude ovo namaz od srce, onda Allah primi. I za takvi vjernik, onda Allah isto obeća. To znači koliko mi trudimo, koliko mi pokušavamo, onda toliko Božje blagodati dolazi. I za takvi vjernik koji puno trudi, Allah kaže فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُم مِّن قُرَّةِ أَعْيُنٍ جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Ani jedna duša ne zna kakva njoj je radost od očiju skrivena kao nagrada za ono što je radila. To znači ovo se sada pokazuje ljubav od Boga za svog roba. Robovi kada su obožavali, robovi kada su pokušali da budu blizu Boga, onda Bog je taj, Allah je taj koji isto primi njihov trud. I zato Allah kaže, a ni jedna duša ne zna. Ovi vjernici, oni su trudili. Oni nisu vidjeli taj nagrada, ali oni su samo vjerovali. I ovo Allah za toliko dobar i lijep način kao da bude nešto iznenađenije za vjernike. Na primjer, ponekad roditelji ili majka ili otac nešto donesi i onda skrivaju, djece neka traži da li ima čokolada ili ima ovo, oni tako napravi kao da nema ništa, nisu donijeli i onda odjednom izvadi i pokaže, eto. I taj iznenađenje onda donesi puno radost za djece, onda oni zagrli, onda zaljubi i onda kažu kako, i onda roditelji isto nije bude toliko drago. Vidite, gospodar na takav način on kaže. Obično ljudi kažu u džennet će biti med i mlijeko i meso i tamo vamo, ali ovdje Allah kaže ovo su nagrada je skrivena. To znači vi ne znate. I zato je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nama uputio da blagodati u džennet su takvi da ni jedna duša nije gledala, nisu mislili u tome, zato što to su skriveno. I tako kaže Božja riječ. I to će biti kao iznenađenje za jedan vjernik. Ali oni koji sada nisu koristili ovo prilike, koji nisu išli na tom putovima, koji nisu obavljali namaz, koji nisu učili časni Kur'an, za njih Allah kaže i poslanik će kaže na sudnji dan oni će zgubiti.
I Allah kaže وَيَوْمَ يَعُضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِي اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا يَا وَيْلَتَى لَيْتَنِي لَمْ أَتَّخِذْ فُلَانًا خَلِيلًا لَقَدْ أَضَلَّنِي عَنِ الذِّكْرِ بَعْدَ إِذْ جَاءَنِي وَكَانَ الشَّيْطَانُ لِلْإِنسَانِ خَذُولًا وَقَالَ الرَّسُولُ يَا رَبِّ إِنَّ قَوْمِي اتَّخَذُوا هَذَا الْقُرْآنَ مَهْجُورًا. Nadan, kad će silnik želići grisiti svoje ruke i reče da sam prihvatio put sa poslanikom, poslanik nama nazvao prema namaz, poslanik nama rekao treba da pokorite Allaha i čovjek nije pokorio i zato kaže onda će reći da sam prihvatio put sa poslanikom i to je taj put prema Boga. Teško meni da nikada nisam takvu osobu napravio prijateljem. To je društvo tvoje pokvario. To je društvo tebe vodio na stran put. Ti nisi došao na namaz zbog svoje prijatelji. I onda kaže, u istinu me on zavio od Božje pouke nakon što mi je došla. A šetan čovjeka ostavlja bez pomoći. A poslanik će reći, o gospodaru moj, zaista je moj narod napustio ovaj Kur'an. Surat Al-Furqan 28 do 31. Ovo zadnji ajet je poruka za nas. U doba časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, njegove sledbenici, oni su bili jedni da čitaju časni Kur'an. I časni Kur'an se uči u namaz. I časni Kur'an mimo namaza isto se možemo da mi čitamo, ali jedan veći dio svaki dan mi možemo da slušamo ali učimo kada mi obavljamo namaz. I poslanik će reći, o gospodaru moje, zaista je moj narod napustio ovaj Kur'an. Ovo treba da razmislimo. Da mi ne budemo među ti ljudi za koje je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem tako rekao, da moj narod, o gospodaru moj, zaista je moj narod napustio ovaj Kur'an. Oni su stavili Kur'an na ormar i nisu otvorili, nisu pročitali. I onda kada nisu pročitali, odakle bi našli uputstvo? Odakle bi saznali šta je Allah traži od nas? I zato kada mi obavljamo namaz, mi čitamo isto časni Kur'an. I obično kada neko tek bude novo, mi kažemo hajde poslije Fatiha učiš ovo Kul huvallah i još neka mala sura, onda neki ljudi cijeli život oni ne uči neki novi dio Kur'ana. Ali to treba da mi učimo. Allah napravio časni Kur'an puno lagan, puno lahak i pogotovo zadnji sufara i zadnji džuz. Postoji nekoliko takvih sura koje su kratke sure. I mi treba da pokušavamo da svaki dan učimo nova sura i, na primjer, na podnes ako smo učili jedan ali par sura, onda treba da pokušavamo na ikindija neke druge, na akšam druge, na jacija druge, na sabah druge. Tako bi mi učili više dio časni Kur'an. I to kada bi mi napravili i tokom namaz mi bi učili Kur'an i tokom namaz i onda mi ne bi bili među ti ljudima za koje poslanik kaže oni su napustili Kur'an. I ovo tokom namazu
čovjek je slab, dolazi razne vrste mišljenja tokom namaz, ali mi treba da borimo i da odstranimo takve vrste mišljenja. Na primjer, Kur'an, kada mi klanjamo namaz i na svaki postupak i svaki put kada mi krenemo nešto, onda svaki put se kažemo Allahu Akbar. Allah je najveći, osim kada se kaže Sami Allahu liman hamida i na kraju kada predamo salam, assalamu alaikum rahmatullah, to već je znak da mi sada hoćemo da izađemo u namaz. Ali ostalo, svaki korak kada mi napravimo tokom namaz, uvijek se kaže Allahu Akbar. To znači Allah je najveći. I tokom namaz, ako dolazi neki mišljenje, na primjer kada je čovjek došao u namaz, možda neko gleda utakmica, možda neko ostavio svoje društvo, možda neko radio nešto drugo i onda došao u namaz. I tokom namaz, onda on stoji, on obavlja namaz, ako u mislima on nije u namaz. U mislima on još misli šta će biti sada utakmica. Da li Bosna dao gol ili nije dao, ili Makedonija pobjedio ili izgubio. U toku namaza on tako misli. I onda možda bi mislio da ako je izašao od društva, onda bi mislio šta bi ostali pričali. Ali svaki put kada se kaže Allahu Akbar, onda nama je poruka. Allah je najveći. To je društvo nije najveći. Utakmica nije najveći, nego Allah je najveći. I svaki put ovo mi treba da odstranimo ovi stvari i pokušavamo da Allah je najveći i pokušavamo da naš mišljenje ide prema Boga, prema namaz. I tako ove vrste stvari mi očistimo i borimo i taj borba ne možemo da pobjedimo jedan dan ili u roku jedne godine i to je borba se traje. I ako ne možemo da uspijemo i da pobjedimo, ne smijemo da odstranimo namaz. I mislimo ne mogu, uvijek mislimo nisam u namaz, nego rješenje je namaz. I mi treba da na primjer jedan po jedan i dobimo pobjeda nad ovo šetan. Ovo su neki razni vrste kipovi koji stoji uz put prema Boga. I mi treba da razbijamo ovi kipovi od raznih mišljenja, od raznih sekiracija. I samo treba da mi pokušavamo da budemo u namaz i uvijek treba da pokušavamo da naš pažnja bude prema Boga i zato kad god mi krenemo kažemo Allahu Akbar. I ako čovjek misli nešto drugo, on mora da promijeni svoj pravac i onda opet misli Allah najveći. I onda opet misli prema Boga. I opet misli ja stojim radi Boga. Opet misli da ja tražim nešto od Boga. Zato namaz je jedna molitva. Namaz je jedan doa. I kada mi činimo doa, to znači nešto tražimo od Allaha. I neka Allah nama pomaže na ovom putu da mi stavimo više boje u naš molitva. I da naša molitva bude bogati. I naša molitva ne ostane prazna, nego da mi možemo da trudimo, da treba da trudimo. I onda na druge strane Allah, on će primi naš trud i on će nama pomaže da naš namaz bude ukusna i da mi dobimo taj slast koja nalazi u namaz. Neka Allah nama pomaže. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.